Šta su predpristupni fondovi Evropske unije? Šta je prekogranična saradnja? U šta ulaže Evropska unija? Šta evropski fondovi donose građanima Srbije? Zašto su moji susedi bitni za mene? Šta radi Kancelarija za evropske integracije? Evropska unija je mozaik naroda i kultura, kao i prestonica političkog i obrazovnog sistema, različitih prirodnih potencijala i ekonomija. Evropska unija finansira projekte i programe prekogranične saradnje od 1989. godine. Od 2004. godine bespovratna finansijska sredstva postala su dostupna i pograničnim područjima Srbije. Ove programe u Srbiji sprovodi tim u Vladinoj kancelariji za evropske integracije. Srbija učestvuje u 8 programa prekogranične i transnacionalne saradnje sa Crnom Gorom, Bosnom i Hercegovinom, Hrvatskom, Mađarskom, Rumunijom i Bugarskom, zemljama Adriatic programa i sa zemljama programa Jugoistočna Evropa. Saradnja je ključan faktor za razvoj ekonomije i privrede u Srbiji. Program transnacionalne saradnje Jugoistočna Evropa obuhvata 16 evropskih zemalja. Projekat Nevada, koji u Srbiji sprovodi plov put, omogućuje povezivanje plovnih administrativnih centara duž celog Dunava. Projekat Nevada je veoma značajan za celokupnu, da tako kažem, plovidbenu zajednicu na reci Dunav. U okviru ovog projekta sve dunavske administracije, počevši od Austrije pa sve do Crnog mora, rade zajedno na usaglašavanju kvaliteta informacija o plovidbenim uslovima na celokupnom toku reke Dunav. Te informacije, nakon usaglašavanja, u okviru projekta Nevada činimo dostupnim svim korisnicima unutrašnjih plovnih puteva putem jedinstvenog web sajta pod nazivom Dunavski portal. Ulazeći na portal plov puta i ulazeći u folder projekta Nevada, gde vi možete preuzeti sve podatke o trenutnom stanju u plovnom putu, kako hidrološku situaciju, tako i meteorološku situaciju, uputstva o plovidbi na našem delu plovnog puta, kao i o novim elektronskim navigacijskim kartama. Projekat Nevada omogućava korisnicima, kapetanima na brodovima da se na teritorijalnim vodama Republike Srbije ponašaju isto kao na teritorijalnim vodama ostalih podmorskih zemalja, odnosno zemljama Evropske unije. Mislim da će edukacija kapetana i napredovanje pripravnika u navigacijskoj struci trajati kraće, a plovidba biti sigurnija i bezbednija. Jadransko more je jezgro Jadranskog prekograničnog programa, čije su programske oblasti Srbija i priobalni delovi Italije, Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Albanije i Grčke. Vazduhoplovni savez Srbije je partner na projektu A3net, koji unapredio umrežavanje malih aerodroma na Jadranu, obnavljanjem aerodroma Bovec, Nikšić, Livno i ostrva Rab. Vazduhoplovni savez Srbije, zajedno sa drugim partnerima, radi na uspostavljanju uslova za nove turističke ponude, kako bi ubrzao stvaranje zajedničkog turističkog i ekonomskog prostora ovih zemalja. Organizacija predsvetskog kupa u paraglajdingu u Knjaževcu je samo jedan od događaja koji je privukao posetioce iz celog sveta. Učenje van učionice je jednostavan, a efikasan način da se mladima prenese značaj prirode za čoveka. Projekat 2 evropska zoološka vrta u funkciji obrazovanja i zaštite životne sredine, drugi deo, su sproveli grad Segedin i zoološki vrt Palić, dok su u realizaciji učestvovali Vadaš park Seged i osnovne škole iz Subotice i Palića. Tokom 2 godine trajanja projekta, 6.500 dece je učestvovalo u edukacionim programima u Mađarskoj i Srbiji. Omogućena je razmena iskustava i studijske posete čuvara životinja. Izgrađen je novi kulturno-obrazovni centar na 2 nivoa, namenjen realizaciji zoopedagoškog rada sa decom, radionicama i umetničkim dešavanjima. I like to draw and I like to play and
where I make new friends. Mie mi-a plăcut foarte mult tabăra Zoofan pentru că am putut confecționa vase din luci, pentru că am avut ocazia să-mi fac foarte mulți noi prieteni. Došla sam u kampu da upoznam decu iz drugih škola, da se družim, da naučim nove stvari i da vidim druga mesta. Partnerstvo i uspešna saradnja između Zoološkog vrta Palić sa mađarskim partnerima je započeta projektom Zdravlje životinja, koji je završen 2011. godine. Cijela ideja projekta je bila, pošto divlje životinje ne znaju za granice, one tu gde osete da su nemoćne, da su bolesne, da ne mogu dalje se da slete, mi ih prikupljamo, ljudi ih donose kod nas, mi im pomažemo, lečimo ih i posle toga ih vraćamo nazad u prirodu. Ista priča se dešava i sa druge strane granice. Ovaj projekat je rađen kao projekat prekogranične saradnje Srbije i Crne Gore. Radili su ga opština Pljevlja, njihov biciklistički klub Rudar iz Pljevalja i turistička organizacija Pljevlja sa jedne strane, grad Kraljevo, biciklistički klub Čiker i turistička organizacija Kraljevo. Mi smo ostvarili ne samo saradnju sa ljudima iz Pljevalja, nego saradnju sa ljudima iz svih ostalih opština kroz koje, na primjer, prolazi ovaj maraton. Ceo projekat ima stvarno široke, da kažemo, posledice na lokalne samouprave koje učestvuju. Obeležavanje biciklističkih staza u gradu, povećat ćemo bezbednost tog vida učesnika u saobraćaju. Korišćenjem parkinga za bicikle i poligona koji služi za obuku vožnje bicikla i za takmičenja, povećat ćemo nivo svesti dečaka i devojčica koji se spremaju za učešće u saobraćaju i njihovo znanje dići na jedan viši nivo. IPA sredstva namenjena Republici Srbiji za programe prekogranične i transnacionalne saradnje za period od 2007. do 2013. godine iznose preko 81 milion evra. Do sada je u programskom periodu 2007-2013 u okviru 8 programa prekogranične i transnacionalne saradnje podneto više od 2500 predloga projekata u kojima je učestvovalo preko 1000 institucija širom Srbije. Do kraja 2012. godine biće ugovoreno i finansirano preko 500 projekata u Republici Srbiji. Za sredstva mogu konkurisati opštine, javna preduzeća, razvojne agencije, turističke organizacije, ustanove kulture, obrazovne i zdravstvene institucije, nevladine organizacije, neprofitne institucije koje su osnovane u Srbiji i zemljama partnerima. Svim budućim potencijalnim aplikantima preporučio bih da iskoriste priliku koja im se pruža. I ono što bi mogao da poručim budućim aplikantima to je kada hoće da apliciraju sa nekim projektom, odnosno nekom idejom, da u tu ideju prvo sami veruju onako duboko. I onda sigurno ona će imati uspeha. Mi smo veliki trud uložili u prve projekte, a onda nakon toga smo osetili veliko zadovoljstvo rezultatima projekata i napretkom koji smo osetili kroz celi taj proces. Evropska unija daje nepovratna finansijska sredstva kako bi podstakla razvoj civilnog društva i neprofitnih organizacija u saradnji sa susedima. Odobreni projekti podstiču lokalne inicijative za razvoj ekonomije, kulture, zdravstva, obrazovanja i zaštitu prirodnih resursa u pograničnim mestima i oblastima. Tim u sektoru za prekograničnu saradnju Kancelarije za evropske integracije je tu da pomogne svima koji su konkurisali za sredstva Evropske unije da ostvare svoje ideje, odnosno da uspešno sprovedu projekte. Zajednički tehnički sekretarijati i njihove kancelarije postoje za svaki od programa u Užicu, Nišu, Prijepolju, Sremskoj Mitrovici, Vršcu, Subotici i Beogradu, koje direktno komuniciraju sa aplikantima kako bi zajedno razjasnili procedure Evropske unije. Naučimo da radimo sa susedima u rešavanju zajedničkih problema. Pomozite nam u tome, uključite se. Saznajte više. Hajde da zajednički obezbedimo jednake mogućnosti za sve.